Mi smo veseli da smo došli tu i znamo da je to i za Jaši veliki, veliki event, veliki dogodak o evropskom takmiță. Suntem foarte fericiți că suntem aici și știm că pentru Iași acest meci de fotbal este un mare eveniment. Ja se nadam da će moj tim, tako i tim Jašija, priuštiti gledalcima zadovoljstvo sutra. Eu sper ca echipa mea și la fel și echipa Iașului să ofere, să ofere un spectacol de neuitat. E da ce biți zadovoljni igrom. Și va fi vor fi, publicul va fi mulțumit cu prestația jucătorilor. E da ce istu ide golove, iako znam da igraju domaći puno na nulu. Și cred că vor fi și goluri, vor fi și goluri, cu toate că știu că echipa gazdă, Iașul, joacă în general la zero. Cu ei novi igrați, noi Matei, za razliku od prošle sezone. Imaće od prvih 20, mislim 20 igrača smo poveli sa sobom. Am venit cu 20 de jucători. Ja ću danas posle treninga još odlučiti kojih 18. Astăzi, după antrenament, voi hotărâi cine va juca. Od novih igrača tu su Marko Ćošić, Zvonimir Kožur. Jucători noi sunt Marko Ćošić. Zvone Kožur. Zvone Kožur. Sajt. Ahmed Sajt. Ahmed Sajt. Jucători noi. Znači imate tri novi igrača za razliku od prošle zadnji tim. Ne, ima ih više, ali nismo ih poveli sa sobom sve. Avem mai mulți jucători, dar nu i-am adus cu noi aici. Ja ne bih previše pričao o prošloj sezoni, pošto sam i ja nov. Jako optimisti, mislite da ćete pobjediti? Ja sam optimizan, je način mog života. El este optimist în structură, în viață este un lucru. Inače ne bih ni bio trener. Inače ne bih nu ar fi trener, nu ar fi antrenor. No, nikad nisam došao u utakmicu izgubiti. Niciodată nu am mers la un meci ca să pierdă. Ali zračim optimizmom, pošto moja momčad je mlada. Radiază optimist, la fel și echipa. I treba prenete optimizam i na igrače. Ako Iași bi vas eliminirala, bila bi veliki šok za vas. Meni je svaki porašok. Osim Kalinića, kao reprezentativac, koji igrači imate još u reprezentaciji Hrvatske? U reprezentaciji Hrvatske, u A seniorskoj reprezentaciji, osim Kalinića nema nikoga, ima mladi reprezentativci. Ekipa mlade, na parete Kalinić, ne ste nime? Da. Imamo dva iz Bosne, Kožur i Sušić. Sušić tu, dva iz Bosne. Ne, ne, i u reprezentaciji Bosne i Hercegovine, a naši su igrači imaju Kožur i Sušić. Sam dođu Kožur i Sušić. Sušić igraju za žaka pentru reprezentativa Bosne i Hercegovine. Što znate u rumunskom nogometu? Pa pun. Ja sam 35 godina u tom nogometu. Știe destul de multe, totuși este ca și antrenor de 35 de ani. Normal, dar naivișe seceam se Hagiu generație. Normal, cel mai mult își aduce aminte de generația lui Hagiu. Ali s-o poștevanie. I du te generație de onih koji pristuși o sada. Dar cu mare respect privește și generațiile care au urmat și care vin. Ali România, ca și sve zemlje koje smo prošli s tranziciju, malo bila u krizi, ali se diže. Dar širo, u zadnje godine Hajduk nije bila ni na drugom mjestu. Čak i Rijeka je bila ispred Hajduka. Tu se nema ništa krit. Hajduk je imao poslednje godine puno problema. A nič ne ste nimik da spus. Hajduk je avuto nultimo tine farte multe probleme. Sad su došli neki novi ljudi. Akuma uvenite al zvamen. I kako vidite, kako ja zračim optimizom, tako i vam. Și după cum vedeți, cum radiez e optimist, la fel și întreaga echipă. Znači da Hajduk cu utakmicama protiv rumunskih momčadi nikad nije izgubila, igrala je 4 puta, uvijek je pobjedila. Ja inače ne vjerujem puno u tradiciju, svaka utakmica je nova. El de fapt nu crede în tradiție, pentru că fiecare meci este nou. Ali ovom primeru nek se obistini, ide i dalje. Rumunski nogomet je bolji od hrvatski ili suprotno? Ako šta tu mislite, opštenito liga ili reprezentacija? Ne, ne, liga ili reprezentacija? Liga, kampionatu sa nacionalna? Liga. Gledajte, iako sam upućen, to je više pitanje za našeg direktora.
pošto on zna rumunski nogomet bolje od mene. Trener Jaša objavio je da on je studirao 3-4 vaše prijateljske utakmice i pitanje je ako i vi ste radili isto, ista stvar i što ste vidjeli slabe točke u igri Jaša? I ako sam video koju, sigurno neću da je kažem. Koliko navijača će sutra? To ne znam, ipak je Jaši je daleko, znači karta je skupa, avionska, tako da... Nije Jašu da se totuž da studete parte, a kada da bilete u avion, posle da studem ut, nije. Pošle neki nejači su došli, to znam, ali neće ih biti puno. Ali znamo da su srca naših navijača uz nas, a njih ima registriranih 39 tisuća, a ono što ih ima, ima ih preko 100 hiljada, tako da ja znam da će biti mnogi uz nas. Pa slušajte, mislim da nas čeka jedna jako tvrda i teška utakmica. Još jedna jako dobra ekipa, pogotovo na domaćem terenu. Mislim da pratili smo, dobro smo analizu napravili i vidimo da prima jako malo golova kod kuće. Tako da ćemo dati sve o sebe da konkretiziramo svaku našu priliku da zabijemo pogodak. Da, to će potem kad se konkretizira fijekare posibilitate, fijekare šanse, fijekare to vreme. Od čega se bojite najviše sutra? Ne bojime se ničega, poštujemo svakoga, tako da. Koji igrač najviše vas pao? Mislim da su oni najjači kao kolektiv, tako da ne bi nikoga izdvajao. Mislim da se baš kao kolektiv. Nuar, koji mislite da je najjača strana Hajduka? Isto tako, zajedništvo i znači da borimo se svi jedan za drugog. Koji je objašnjenje da hrvatskih igrača su jako drugo se prodaju vani? Pa slušajte, mislim da Hrvatska ima stvarno jako kvalitetne igrače i očito se dobro radi u omladinskoj školi, u HNL-u i dobro igra se prikada. Foarte, foarte buni jucători, pentru că se pune mare accent pe fetele preliminare. Poate estima procentual care sunt șansele lui Hajduk de calificare? Možete postotak. Ako mislite, koje su šanse Hajduka za kvalifikacije dalje? Ne bi tija prognozira ništa, imamo dvije utakmice, ako mislimo proći moramo pokazati da smo bolji protivnik, to je to.